Simbolično u 5 do 12 grupa mještana Bjelopoljskog sela Bistrica izašla je na magistralni put Bjelopolje-Beograd i blokirala saobraćaj na pola sata u znak protesta zbog toga što nije završen lokalni put koji vodi prema Đalovića Klisuri. Mi smo danas došli ovdje od velike nužde. Mi smo stvarno zapostavljeni da ne možemo da živimo, posebno mi koji gravitiramo blizu ceste. To su ogromne prašine, to se vozi ludo. Izvođači su prekinuli radove. Mještani su nezadovoljni dinamikom radova na rekonstrukciji 9 km lokalnog puta Gubavač-Bistrica, za što je uprava javnih radova angažovala preduzeće Crna Gora put. Put čije asfaltiranje čekaju mještani ovih krajeva, gradi se u okviru vladinog projekta valorizacije Đalovića Pećine. Ugovorena vrijednost radova na ovom putu je 5 miliona eura, a rok izvođenja godinu. Posao je počeo u maju prošle godine. Da se intenziraju radovi koji traju već predugo. Rok radova je godinu dana. Radovi su počeli 2020. godine, sad je 2021. Ne, ni približno se ne nazire rok završetka radova. Razbiću ova kola, a druga ne mogu da kupim. A ne sto samo mene, nego ostalo je. Ne 20 porodica, nego 20 sela je ostalo bez egzistencije i bilo kakve pomoći. Pa molim državu, opštinu, da se uključe ova naš problem. Ne mora da se izdrži više ovo. Ako nemaš puta, nemaš ništa. Asfalt koji smo posjedovali dosta je bio loš, ali moglo je da se prolazi. Znači kola smo uništili, useve smo uništili, livade smo uništili, mi koji gravitiramo blizu, znači sve smo uništili. Mještani su najavili radikalnije proteste u slučaju da se u skorije vrijeme put ne završi. Iz uprave javnih radova nisu odgovorili na pitanje kada će rekonstrukcija biti gotova.